SIDA predstavlja sindrom stečenog gubitka imuniteta i ujedno je poslednji i najteži stadijum HIV infekcije. HIV je skraćenica za virus humane imunodeficijencije koji je uzročnik HIV infekcije, odnosno SIDA. Procenjuje se da je danas 40 miliona ljudi u svetu zaraženo HIV virusom. Prvi slučajevi SIDA zabeleženi su 1981. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Postoji razlika između pojmova HIV pozitivna osoba i osoba obolela od SIDA. To su dve povezane, ali različite stvari koje se često pogrešno poistovećuju. HIV pozitivna osoba je zaražena virusom, ali to još uvek ne znači da ima i SIDA. Do pojave bolesti može da prođe vremenski period od 2 do 10 godina. HIV pozitivna osoba može da izgleda potpuno zdravo, sposobna je za rad ili bilo koju drugu aktivnost, poput zdravih pojedinaca. Virus se najčešće prenosi seksualnim putem, a nešto ređe preko zaražene krvi. Takođe, virus može i da se prenese sa zaražene majke na dete tokom trudnoće, porođaja ili dojenja i tako dalje. Virus se ne može preneti u uobičajenim socijalnim kontaktima. U cilju prevencije, u mnogim zemljama se sprovode različite aktivnosti sa svrhom edukacije ljudi o načinu prenošenja virusa kao i merama koje se mogu preduzeti kako do infekcije ne bi došlo. I Crveni krstođaci organizuje predavanja koja su posvećena prevenciji protiv HIV-a i SIDA. Sa početkom školske godine Crveni krst nastavlja sa edukacijama po školama koje su redovni deo aktivnosti Crvenog krsta. Najpre smo krenuli sa edukacijom na temu prevencije HIV-a i AIDS-a. Nebojša Stamenković, volonter i edukator iz ove oblasti, je najpre predavanje realizovao za 8. razred u osnovnoj školi Kosta Stamenković u Srpskom Miletiću. Zatim u četvrtak 20. septembra za 8. razrede takođe u osnovnoj školi Bora Stanković. Pošto se virus najčešće koristi seksualnim putem, korišćenje prezervativa tokom seksualnog čina značajno smanjuje šanse za infekciju. Tokom trudnoće, porođaja ili dojenja postoji rizik za prenos HIV-a sa majke na dete. Stoga se HIV pozitivnim trudnicama preporučuje antiretroviralna terapija tokom trajanja trudnoće, obavljanje porođaja tehnikom carskog reza, kao i davanje antiretroviralne terapije novorođenčetu prvih nekoliko meseci života, a također se ne savjetuje ni dojenje jer se tim putem zarazi oko 50% beba. Širom sveta se 1. decembar obeležava kao Svetski dan borbe protiv SIDA, počevši od 1988. godine, dok je crvena traka kao simbol borbe protiv te bolesti ustanovljena 1991. godine.